Oko 7,5 miliona dinara dodeljeno je opštini Stara Pazova za regresiranje troškova prevoza srednjoškolaca sa ove teritorije, što je samo deo sredstava u odnosu na ukupnu sumu koju je lokalna samouprava i ove godine izdvojila za ovu namenu. Za te namene opština Stara Pazova je godine opredelila 36 miliona dinara na osnovu 1365 naših učenika koji su tražili i ostvarili to pravo da koriste regresirani prevoz u međugradskom saobraćaju između znači naših srednjih škola s teritorije opštine kao i srednjih škola u okruženju Zemuna, Inđije, Beograda i tako dalje. Ovo je jedna od mera koje sprovode lokalne samouprave uz pomoć pokrajinskog sekretarijata za obrazovanje, propise, upravu i nacionalne manjine, nacionalne zajednice. Ovaj konkurs je samo jedan u nizu pokazatelja kontinuirane i plodonosne saradnje između naših lokalnih samouprava i pokrajinske vlade. I ovaj put u fokusu su nam naši krajnji korisnici, učenici i naša deca. Pokrajinska vlada istakla je da će sljedeće godine budžet za ove namene biti još veći, jer je najvažnije olakšati kako srednjoškolcima, putnicima, tako i njihovim roditeljima. Molio bih predstavnike svih lokalnih samouprava da i u svojim lokalnim sredinama objave da će pokrajinska vlada u kontinuitetu i ove i narednih godina obezbeđivati značajna finansijska sredstva, možda i veća, zato što smo, kaže možda i veća za ovu namenu, zato što smo uspeli da uredimo naš budžet, da povećamo prihode i da u značajnoj meri osnažimo privredu koja puni prihode i puni budžet i autonomne pokrajine Vojvodine. Sredstva po ovom konkursu dobilo je 44 lokalne samouprave u Vojvodini, a najviše sredstava kada su u pitanju opštine u Sremu dobila je pored Stare Pazove i opština Ruma.